Koliko ostaješ? Samo za vikend. Daj 2 drine bez filtra. Nema. Mater ti jebem, boli se. Motore! To mog Marka ne može da vrati. Muči te savjest. Stajao si tamo i gledao, nisi se ni pomjerio, ej. Mene se ovo muči, jer to bilo uludo. Evo, doveo sam jednog druga, hoće da radi. Kako zoveš? Bogdan Rakita. Ne smiješ da radiš kod njega. Nemoj da mi diraš sina. On ništa nije kriv. Znaš koji je danas dan? Znam.